U Narodnoj skupštini Republike Srpske u toku je i druga pauza data na zahtjev kluba poslanika PDP-a. Oni naime misle da parlament danas uopšte ne treba da zasjeda, a posebno ne o prvoj tački dnevnog reda, to je nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o javnom redu i miru. PDP je još tražio zakazivanje vanredne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o bezbjednosnoj situaciji u ovom entitetu, a nakon trostrukog ubistva koje se desilo sinoć u Laktašima. Prethodno je predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović rekao da će poslanici nastaviti danas da rade u punom kapacitetu kako bi apsolvirali sve tačke dnevnog reda, od kojih je prva upravo nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o javnom redu i miru, koji je protekle sedmice izazvao glasnu polemiku u javnosti, a protiv kojeg su najglasnije negodovali upravo novinari zbog najave kažnjavanja neovlaštenog snimanja policijskih službenika, nakon čega je ministar Lukač rekao da će ta odredba biti povučena iz spornog zakona. Recimo i to da ministar Lukač danas nije prisutan u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ali da, evo, kao što sam rekla, prema riječima predsjedavajućeg Nedeljka Čubrilovića, parlament bi trebalo da nastavi zasjedanje u 12:30.